Kao što smo i najavili, gost dnevnika je ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine, gospodin Zlatko Lagumdžija. Dobran večer i dobrodošli. Dobar večer, hvala vam na pozivu. Gospodine Lagumdžija, evo nekako je li nakon današnjega sastanka u Briselu definitivno pobjedio model takozvanog novog pristupa Evropske unije prema Bosni i Hercegovini? Moram priznati da je ovo jedna od boljih vijesti koju smo dobili izvan Bosni i Hercegovine. U posljednjih, ne znam više ni ja koliko vremena, je ovo zaista jedan potpuno novi pristup u svakom smislu. Reći je suštinski novi pristup. Ono što mi je posebno važno što su ipak u tom novom pristupu na određen način smo dali doprinosi i mi iz Bosne i Hercegovine. Dali su doprinos građani sa svojim opravdanim zahtjevima i protestima. Dali su doprinosi ljudi koji su pokušali da na neki način kažu ljudima i kolegama i kolegicama iz Evropske unije. Ja sam se više od pola ministara vanjskih poslova razgovarao u zadnjih mjeseci i po dana. Sa Catherine Ashton napisao jedan papir na kojem smo i danas mi se zahvalila na tom non-paperu koji sam napravio, koji upravo išao usrećeno ka tome da imamo tri ključne poruke, ako tako mogu reći. Prva poruka, a to je stop svakoj podjeli, secesiji, pa i retorici koja se tiče toga. Jedinstveno, na nivou 28 ministara vanjskih poslova i Catherine Ashton. I to stanite odmah. Prepoznato je da ovo što se dešavalo u posljednje vrijeme, da je ipak bio proizvod politika podjele u Bosni i Hercegovini. Zatim druga bitna stvar je krenimo odmah u ono što su objektivni i opravdani zahtjevi ljudi, a to je ekonomska, socijalna i ono što pitanje i ono što zove vladavina prava, prije svega borba protiv korupcije. Najviše banalan primjer. Mislim da će vam sada biti mnogo jednostavniji u federalnom parlamentu onaj zakon od 5 antikorupcijnih zakona koji nije imao ni jednu trećinu glasova iza sebe. Ja vjerujem da će sada stvar biti bitno drugačija. I treća bitna stvar je što je presuda Sejdić-Finci više nije prepreka da rješavamo realne probleme, realni ljudi i Evropska unija će nam pomagati upravo u rješavanju ekonomskih i socijalnih pitanja, pa je tako usvojen data je podrška jednom paketu koji se naziva Sporazum za ekonomski razvoj, na kojem se radilo već nekoliko mjeseci, koji će evo i u narednom periodu biti sve izvjesniji, sve prisutniji kod nas. I to sve zajedno, mislim, da stvara jednu pretpostavku i to je kao da je poruka, nepisana poruka iz toga. Dajte, nemojte se više takmičiti u tome ko će više da blati jedni druge. Nemojte se takmičiti u objašnjavanju šta je problem u ovoj zemlji. Nemojte se takmičiti u tome kako ćete objašnjavati šta je problem. Probajte se takmičiti u rješavanju problema ekonomskih i socijalnih pitanja borbe protiv korupcije tamo gdje jeste. Dakle, Evropska unija ne snižava kriterije. To je definitivno. Kriteriji ostaju isti, međutim, prioriteti su sada drugačiji. Je li se činjenicom da se u prvi plan, koliko smo čuli iz izjava, stavljaju ekonomija i ekonomske reforme, način da se dođe do građana i da prvo te reforme osjete građani? Apsolutno ste u pravu. I mislim da je to posebno važno. Jer, pazite, nama u zadnjih 4-5 godina praktično sve što nam je dolazilo iz Evropske unije kad smo tražili dajte nam da nešto od domaće zadaće rješavamo, rekli su ne, stanite dok ne riješite pitanje Sejdić-Finci. Mi smo praktično kao da su nam zahrđali evropski šarafi u administraciji čak u Bosni i Hercegovini, jer je sve fokusirano na to da se riješi problem Sejdić-Finci, koji uopšte nije mali problem, koji se vremenom je postao veći, jer rješavanjem problema Sejdić-Finci mnogi su pokušali da riješe i neke druge svoje političke probleme i na kraju vi znate, pa nije to davno bilo, prije nešto malo više od prije pola godine smo mi u Briselu imali pred sobom paket u kojem je malo falilo da se skupi dovoljna masa ljudi koji su problem Sejdić-Finci vidjeli u podijeli federacije na dva etnička dijela. To je zaustavljeno. I mislim da sada poruke upravo koje govore o tome da podrška Evropske unije jedinstvenoj prije svega, cjelovitoj, multietničkoj Bosni i Hercegovini, prosperitetnoj zemlji, je nešto što nema alternativu i da to svi ljudi u Bosni i Hercegovini moraju da shvate, uključujući i one koji vode Bosnu i Hercegovini. I slobodno mogu reći, ovo je neka vrsta šamara onima koji pokušavaju da ponovo na krilima neke priče o podjeli zemlje ili secesiji jašu dalje. Ovo je definitivno za njih udarac. I da budemo jasni, dakle, problem i način rješavanja Sejdić-Finci nije nestao. Naprotiv. On ostaje i on će se morati riješiti kad tad. I mislim da je jako dobro što ste to rekli.
još u vašem prethodnom pitanju, i dobro je da to podcrtamo, dakle, ne radi se o snižavanju kriterija. Jer sam primijetio da su u zadnji nekoliko dana čak neki analitičari, ozbiljni analitičari, govorili, jao, pa neće valjda Evropska unija da nam izađe u susret pa da nam snizi kriterije. Ma niko to nije tražio, naročito niko pametan to nije mogao tražiti, jer svaki dan dolaze novi i novi standardi koji se prave u Evropskoj uniji, mi to sve moramo zadovoljiti. Ali se radi samo o tome kojim redom da napadnemo te standarde. Dakle, ovdje je osnovna ideja da prije svega rješavamo one standarde koji se tiču ekonomije i života običnih ljudi. A Sejdić Finci, ono što je posebno važno, mislim reći, to je na kraju u šestom zaključku vrlo jasno rečeno, Sejdić Finci će se rješavati u okviru širih ustavnih reformi koje podrazumijevaju reforme koje idu ka jednoj funkcionalnijoj i efikasnijoj državi Bosni i Hercegovini na svim nivoima, uz, kako kaže u zaključcima, uz uključenost svih relevantnih faktora međunarodne zajednice. Dakle, od Dejtonske Bosne i Hercegovine do Briselske Bosne i Hercegovine, mislim da s nama se možemo pripremiti da posle izbora učestvuju i oni koji su pravili Dejton, a evo i Brisel. I mislim da je to jedno veliko ohrabrenje za svi u nas. I mislim da je u zemlji u kojoj praktično vi nemate političke stranke koja negdje nije vlast, negdje opozicija. I ovo je dobra poruka iz Evropske unije. Nemojte više objašnjavati, nisam ja majke, mi nije do mene, to je neko drugi. Tamo gdje si, tamo gdje imaš nekog ministra, nekog zastupnika, nekog direktora nečega, rješavaj probleme tamo gdje si. Dobro, kada ćemo evo konkretno početi rješavati ove probleme po novim prioritetima koje nam je dala Evropska unija, možemo li to početi već sada ili čekamo rezultate izbora? Pa ne, naprotiv, moramo raditi sada. I građani treba da nas mjere po tome ko se u ovih šest mjeseci, neko će bolje pričati šta će uraditi, neko će bolje objašnjavati šta je problem, nego da se ljudi prepoznaju na rješavanju konkretnih problema koji se tiču prije svega ekonomskih i socijalnih tema. Uzet ću vam jedan primjer. Evo, imate recimo trenutno u federalnoj vladi se priprema jedan projekat koji treba preko fonda za zapošljavanje da ide ka otvaranje nekih 14.500 radnih mjesta prije svega usmjerenih ka mladim ljudima. I to je neki iznos koji iznosi neki desetak miliona maraka, a 17 miliona maraka dobija iz onih sredstava koje što stoje u banci od elektroprenosa će biti usmjerene u nova radna mjesta. Dakle, vidite, mi smo puno vremena oko elektroprenosa, recimo, su padale optužbe da je to rušenje države i tako dalje. Šta se sad ispostavilo? Sad se ispostavilo da je to pravljanje jedine državne kompanije za elektroprenos na državnom nivou, da pare umjesto da stoje u stranim bankama idu u razvoj, da na te pare će doći još dodatne pare iz Evropske unije. Dakle, jednostavno trebamo koristiti nešto što se zove zdrav razum i prepoznavati takve projekte. Kako gledate na, a bilo ih je skeptika, evo i dan danas, konkretno Milorad Dodik je rekao da ništa nema od novoga pristupa. Što su stvarni motive evo, takvih obstrukcija? Pa ne znam, možda njega vjerojatno žulja nešto drugo. Možda ga je malo nasekirao zamjenik Vučićev koji juče došao na SDS-ovu skupštinu. Ne znam zaista o čemu se radi, ali ako on, postoje dvije mogućnosti, da čovjek fakat ne vidi ništa novo, onda ima ozbiljan problem. I postoji druga mogućnost da on vidi nešto novo, ali se plaši tog novog. Onda ima još veći problem. Tako da ja mislim da to je, u stvari, ja vrlo rijetko komentarišem njegove izjave iz jednog jednostavnog razloga što mislim da ga je najbolje ignorisati. Jer stvarnost ga ignoriše. Slažete li se evo za kraj da posebno priznanje treba dati hrvatskoj ministrici vanjskih poslova gospođi Vesni Pusić koja je zaista zajedno s vama puno uradila da dođemo do ovog novog pristupa? Pa moram priznati, dakle, ministrica Pusić je zaista napravila ogroman posao, ali bio bi nepošten i nekorektan kad ne bi izdvojio još jedan broj zaista ljudi koji su tu puno doprinili. Katie Ashton je zaista odigrala, slobno mogu reći, jednu majestralnu ulogu. Ja sam posle razgovora s njom bio prijatno iznenađen kad je tražila od mene da joj sam izađem sa onim o čemu smo razgovarali, jer kako kaže, možemo samo, i tada mi je rekla, i ovo ne može biti ni moje, ni tvoje, ni bilo kog drugog, mora biti zajednički posao Evropske unije. Na tome se možete naučiti kako se radi zajedno. William Hague, koji je nedavno bio u Bosni i Hercegovini, je dao ogroman doprinos. Tome, njemački ministar Steinmeier, s kojim sam razgovarao prije 15 dana u Briselu, je zaista također doprinio u velikoj mjeri. Slovenački ministar vanjskih poslova, mađarski ministar vanjskih poslova, austrijski ministar vanjskih poslova su doprinijeli puno da se do ovoga dođe i čini nepravdu prema još jednom broju ljudi koji zbog
kratkoće ove emisije nisam mogao da spomenem, ali dakle, ovdje se na određeni način talijanska ministrica vanjskih poslova, žena koja je nova tu, ali hvala Bogu koja je još 95. 6. dolazila u Sarajevo u nekim diplomatskim misijama tog vremena kao mnogo, mnogo, kao, jeli, istina, tada smo se sretali kao familija jer je dolazila iz Partije Evropske ljevice i tada sam se s njom sretao u kapacitetu potpredsjednika SDP-a u to doba. Dakle, sve su to ljudi koji su puno učinili da se do ovoga dođe i koristim priliku još jednom zaista da se zahvalim ministrici Pusić koja je napravila veliku stvar, ali trebalo je postići jedinstvo 28 zemalja i to se postiglo. Evo ga, strani dužnosnici i diplomati napravili su veliki korak, pomogli nam, sada je dužnost i dalji korac i riječ na domaćim političarima. Pravo ste, danas je riječ na domaćim i mi treba da se takmičimo u tome ko će biti bolji u rješavanju problema, ali je ipak tu u velikoj mjeri zavisi i od stranog faktora. Samo da vam kažem da 7. i 8. će biti Solunski summit, koji je konkretan nastavak ovoga, gdje će 28 ministara vanjskih poslova Evropske unije sa Keti Ashton i 6 ministara iz regiona imati dalje konkretizaciju upravo ovog sporazuma o ekonomskom razvoju. Zatim sredinom maja u Varšavi ja predvodim ekipu koja treba da prezentira poslovne investicione mogućnosti Bosne i Hercegovine na najvećem skupu evropskih investitora godišnjem, kao jedina zemlja u regionu koja, da tako kažem, radi na tome. Dolazak katarske delegacije, koje se nadam prije toga, će biti jedan poticaj da pokažemo i evropskim investitorima da tu se, što kažu, konačno zaista sastavlja istok i zapad. Puno očekujemo od ovoga proljeća. Hvala vam lijepo što ste bili gost Dnevnika. Hvala i vama. Molim lijepo.